Na violini a srdeći je Perica Peric.
drumul. Organizujemo jednu feštu u stilu novogodišnjeg programa. Emisija se zove Mića sa prijateljima. Dolazu nam 50 pevača, znači ukupno 50 muzičara. Ulaz je besplatan, 4 sata se snima, televizija snima, bit će na licu mjesta TFT, CD i poslije toga igranka. Zapamtite 2. novembra u Far centru. Mića sa prijateljima, oko 50 muzičara. Znači, bit će orkestra iz Temačke, iz Srbije, odavde, vi ćete sakupiti ljude. Znači, TFT se snima, televizija snima. Počinje 18 časa, ulaz je besplatan. Znači, 4 sata je program i posti granka. Zapamtite, to je nemo druge informacije. 2. novembar u Far centru Mića sa prijateljima. 50 muzičara. Hvala lepo. Sutra nastavljamo isto.